Znači već je davno rečeno da su najneobrazovaniji ljudi najoštriji u svojim kritikama zato što niti imaju dokaze za ono što govore, niti su senzibilizirani za protuargumente. Ovo kolega Pernar što vi govorite to pas s maslom ne bi pojeo. Tako da zapravo ono što govorite već mjesecima i to je 30 istih rečenica koje vrtite iz dana u dan. Niti ima logike, niti konzistentnosti, niti smisla, niti argumenata u tome. Prema tome, to je zapravo uopće pitanje da li na ovakve vaše diskusije treba reagirati, odnosno koliko ima smisla da čovjek da se ne spusti u to blato i ostane blatan raspravljajući sa vama. Što se tiče suvereniteta Hrvatske, ono što se događa to je jedan proces da u Europi je prije 100 godina bilo 20 država, sad ih ima već 60 kad govorimo o Vijeću Europe, u Ujedinjenim narodima skoro 200 država, prema tome nestaju imperije, stvaraju se nacionalne države i onda je pitanje tko će naprosto definirati prava međunarodnog poretka i tih odnosa. Prema tome, Hrvatska treba biti suverena, treba biti samostalna, ali isto tako treba participirati u tim tijelima gdje se definiraju pravila igre i donose zakoni kako će se, koji će definirati međunarodni poredak i po kojem se svi trebaju ponašati. A ovo što vi pričate to nema blage veze ni sa čim. Hvala predsjedavajući. Igrom slučaja naletio sam na jedan članak koji kaže Franjo Tuđman je 1990. odbio ulazak u Europsku uniju i 5 milijardi dolara. Kaže ovako: Franjo Tuđman je još 1990. odbio ulazak u Europsku uniju i 5 milijardi dolara koliko je tada nudila Ujedinjena Europa narodima u Jugoslaviji u zamjenu za mir i politički dogovor. Ja ni za kakve milijarde ne mogu odustati od ideje kojom se sada hrani čitav hrvatski narod. Da mi obnovimo Hrvatsku državu, to je za mene primarno, govorio je prvi hrvatski predsjednik. Tuđmanove riječi prenio je Kiro Gligorov u dokumentarnom filmu Tuđman i Milošević, dogovoreni rat. O čemu se radi? Radi se o tome da je Franjo Tuđman bio pristalica Europe u smislu zajedništva suverenih država, zajednice naroda, ali ne kao neke mega Jugoslavije, velike Jugoslavije u kojoj mi činimo 1%, dijelimo suverenitet sa svima i zapravo gubimo sve elemente svoje državnosti, gubimo svoju valutu, gubimo svoje granice, imamo zajedničku vojsku, zajedničke zakone, maltene zajedničku policiju i u konačnici gdje se doslovce ide ka federalnoj Europi, nekoj vrsti federalne Europe, da, i to ne labave konfederacije u kojoj je potrebna naša suglasnost da bi se direktive Europske unije donosile, već naprotiv, direktive Europske unije se donose pa onda se nama nameću. Kosovo u doba Jugoslavije, odnosno sve odluke koje su se u Beogradu donosile su morale imati odobrenje Kosovske skupštine. Zamislite taj paradoks, a mi u Hrvatskoj, znači odnosno u Bruxellesu se odluke donose bez naše suglasnosti, mi imamo manji stupanj autonomije u Europskoj uniji nego Kosovo u nekada Jugoslaviji. Hvala.